Ako mogu za trenutak da presjećim i da samo zatvorim ovu temicu, s obzirom da smo je već ovim modom i zatvorili, pa da vas pozovem na jednu stvarno lijepu manifestaciju. Jel može? Reci nam. Evo, ova vijest nije obična vijest, nego je... This is breaking news. Breaking news. Evo, prije par sedmica sam vas pozivao na večer poezije u Tuzli, a sada vas napominjem i pozivam da sutra, petak 23. marta u 19 časova u Banjanom Luku, kafe bar Mone, Borik, poetsko čoše na Vrbasu, druženje uz poeziju i muziku. Anđelka Spasojević, Tatjana Salinger, Radojka Stanojević, Tatjana Stupar, Mario Vranješ, Biljana Gajić, Miladin Berić, Slobodan Bajić. Proljeće, behar, poezija i muzika. Mačke, četke, gletovanje i ko može neka posjeti poetsko čoše na Vrbasu i neka uživa. Evo, predivno. Mirjana, evo iz Holandije imamo jedan poziv da se dođe u Banjanom Luku. Jeste, i na večer poezije. Jel ti isto pozivaš naše drage slušalce i gledalce? Pa evo, naravno, Mone je jedan kafić ovdje u Banja Luci koji je smješten na obalama Vrbasa, jedna jako lijepa atmosfera. Imala sam prilike par puta da pratim neki kulturni događaj koji su se tamo dešavali, od izložba slika pa tako dalje. Evo, jedan poziv svim našim sugrađanima, ukoliko žele da uživaju večer poezije, onda svakako dođite sutra, kao što je rekao Rusmir, u kafe Mone ovdje u Banja Luci.